ste večeras u velikom broju prisutnih da uveličavate skup i podršku Stranci demokratske akcije. Zaista je teško nešto posebno reći posle ovakvih govora koje ste večeras čuli, ali evo večeras ja neću nešto posebno o lokalnoj politici. Ja sam ubiđen da vaše ovoliko prisustvo je znak da će kandidat za načelnika opštine gospodin Dukić i lista Stranke demokratske akcije na ovim izborima izvojevati pobjedu. I zato vam unaprijed hvala. Koristim također priliku da se zahvalim aktuelnom načelniku na 4 godine rada u funkciji građana opštine Gradačac i na svemu onome što je uradio i na onome što nije uradio. Hvala. Hoću da vam kažem da je politička situacija u Bosni i Hercegovini složenija nego ikad. Zašto je složena? Pratite u medijima, često ste malo izbunjeni, ali evo, kao državni poslanik i kao predsjednik kantonalnog odbora, osvrnut ću se na 2 stvari. Na kantonalni odbor i rad kantonalne vlade, predvođen SDP-o, i na neke stvari koje se dešavaju u državnom parlamentu, a o državnoj politici, aktualnoj političkoj situaciji u državi, se nam najbolje večeras govori predsjednik Dinić. Hoću da vas posjetim, često nas pitaju naši birači, naši sugrađani, građani Bosne i Hercegovine, pa zašto ste vi iz SDA prolazili sa SDP-om u vlast, kad ste znali da će to teško biti? Evo, ja vam moram dati odgovor. SDA je ušla u vlast sa SDP-om isključivo zbog države Bosne i Hercegovine. Da zajedno pokušamo popraviti stanje, da zajedno pokušamo uvesti Bosnu i Hercegovinu u evropske integracije i da bez obzira na naše razlike koje uvijek imamo sa SDP-om, pokušamo to prevazići u interesu građana da zajedno radimo. E, kad je tako dobar nijet, što smo se mi to različili? Različili smo se zvanično na jednom pitanju, a u pozadini toga je dosta toga. Pitanje državnog budžeta, gdje poslanici Stranke demokratske akcije nisu podržali budžet, jedan od njih sam i ja, nismo podržali budžet koji je trebao da da više sredstava, više para, Dodiku za lobiranje protiv Bosne i Hercegovine, i nismo podržali budžet koji je trebao da da manje sredstava institucijama Bosne i Hercegovine. Pa ste svjedoci požara i svega što se dešava u Bosni i Hercegovini i nemogućnosti da osnovne funkcije, čak i helikopteri nemaju goriva da gase na požare u Bosni i Hercegovini. E, tu smo se razišli. I onda nas kolege iz SDP-a, ja ih opet zove kolege, jel? Kažu, čuvamo fotelje. Mi smo mogli jednostavno podići 2 prsta i ostali bi svi u svojim foteljama. Svi bi naši ministri ostali bi kantonalne vlade, ne bi došlo da smjene u državnoj vladi ako proces nije završen. E sad ja vas pitam, mi nismo glasali i izašli smo iz vlasti, oni su glasali i ostali su vlasti, pa ko se to bori za fotelje? Što se tiče kantona, kantonalni odbor pokriva 13 opština. Imamo 9 načelnika i ako Bog da mislimo zadržati taj izborni rezultat i mislimo da ćemo imati 9 načelnika, a možda ako Bog da bude 1 više, mi bi bili prezadovoljni. Ovih dana imamo špekulacije. Kaže se i priča se od strane SDP-a da je SDA zbog izbora pokrenuo ili će pokrenuti inicijativu za smjenu kantonalne vlade. Mi imamo ozbiljne namjere da tu inicijativu objavimo, da je mediji prenesu, da vi čujete zašto to tražimo. Ali pošto nas iz SDP-a požuju da to radimo zbog izbora, evo nek se ne boje.
Jer kažu, SDA je poučila reforme. Nisu reforme smjene direktora u osnovnim školama, nisu reforme zakoni u oblasti obrazovanja i nisu reforme potpuna politizacija u oblasti zdravstva. Dobri ljekari nam trebaju bez obzira u kojim su partijama. E sad sam dužan kao domaćin da govorim ovdje na napade lidera SDP-a Zlatka Lagundžije koji na ovom istom mjestu doduše pred manjim brojem, jer obično te skupove posjećaju manji broj, a vama hvala što ste večeras u velikom broju, bez obzira što mi nemamo neke velike estradne ličnosti ovdje, vi ste došli da nas slušate, a ne da slušate koncert estradne ličnosti. Moramo govoriti Zlatka Lagundžije. On je na ovom istom mjestu kazao, kada je bila kritika aktuelnog načelnika za lokaciju smetlišta u Gradacu, to je ovo vamo prema Modrići, a njemu hvala, on je nakon 30-40 godina platio tu zemlju, rekao je ovako, poslaće SDA na smeće. Evo ja ću nam sad odgovoriti ovako, neće mi nikog poslati na smeće, ali ćemo se potruditi da Zlatko Lagundžija, onako kako je on u istoriju poslao mnoge druge, čak i svoje saradnike, u istoriju poslao Bolića, Bogićevića, Rahmeta Nijaza Durakovića, Željka Komšića, drugog Komšića i mnoge druge SDP-ovce, jer sve partije imaju dobre i loše ljude. E vidite, sad smo mi u situaciji da glasamo protiv njega da on bude smijenjen. Ali znate njegovu teoriju, kad oni sa SDS-om i SNSD-om, HDZ-om glasaju protiv naših ljudi, naših ministara i funkcionera, onda je to evropski, onda je to demokratski. A kad mi dođemo u takvu situaciju, onda to nešto nije u redu. Evo ja ću čiste savjesti glasati za njegovu smjenu kad uđe na red. Iz niz razloga, jedan od razloga je njegova prva posjeta kao ministra vanjskih poslova je bila je posjeta Banja Luci. Time je on dao elemente državnosti, entitetu Republike Srpske. To nije smio narod. Evo mogu bi ja dosta. Želim da vam se zahvalim na svim dosadašnjim podrškama na izborima. Želim da vam kažem da je najveća ponos i najveća čast voditi opštinu Gradačac. Ona ima borce koji su odbranili ovaj grad i branili Bosnu. Ona ima organizaciju odbora. Ona ima naše grize. Ona ima građane, ona ima kulturu, ona ima najbolje imame. Ona ima i rej sa svom čestitom. Pozdravljam vas da dostojanstveno sa burlim još par dana izdržite. Ne nasjedate na provokacije, povedete svoje komšije, povedete svoju djecu, ubijedite one koji imaju dileme, svakakvi je jezika, svakakvi je namjera, izađite, glasate za SDA, glasate za kandidata, za načelnika i date generalnu političku stranku demokratske akcije, jer nisu ovo samo opštinski izbori. Na ovim izborima ćemo mi reći i ne policiji, Zlatka Lagundžije i policiji,